Tri puta više od prvobitnog plana bit će izdvojeno za informacioni sistem šuma Republike Srpske. Tender je po drugi put objavljen 29. jula, a prethodni poništen prošle godine jer se javio samo jedan ponuđač Prointer sa ponudom od 15,7 miliona, iako su šume za tu namjenu planirale 5,5 miliona. Istraživanjem tržišta i ispitivanjem cijena uvođenja informacionog sistema u velike korporativne sisteme u okruženju, te na osnovu činjenice da se na tenderu 2018. godini javio samo jedan ponuđač sa znatno većom cijenom od planiranog budžeta, sredstva za nabavku usluga uvođenja informacionog sistema u javno preduzeće povećana su s ciljem da se nabavi kvalitetan hardver i softver koji će obuhvatiti sve segmente poslovanja u javnom preduzeću. Predsjednica nadzornog odbora Šuma ističe da je za kvalitetan informacioni sistem u jednom od najvećih preduzeća u Republici Srpskoj nemoguće dobiti realnu ponudu od 5,5 miliona na tenderu. Cilj je unapređenje, naravno, efikasnosti poslovanja i onaj ko ne rukovodi nekim velikim preduzećima, odnosno većim brojem radnika, ne zna što znači transparentnost u poslovanju. Veoma je teško poslovati bez informacionog sistema. U transparenciju ističu da nije prvi slučaj da se bez obzira na otvoreni postupak javi samo jedan ponuđač, da postoji određena vrsta dogovora između ponuđača, te da je tržište rasparčano na osnovu toga koje stranke drže koje institucije. Kada govorimo o ovoj branši, dakle posebno kad govorimo o IT sektoru, nabavkama različitih vrsti softvera, održavanja softvera i slično, već evo od kako je Prointer počeo sa radom, praktično je jedini koji se prijavljuje na ove tendere i jedini koji dobija ove poslove. Novinarka žurnala Žana Gauk kaže da su novinari često suočeni sa neprijatnostima kada rade teme vezane za višemilionske tendere, te da se već u tenderskoj dokumentaciji da naslutiti koja firma će dobiti posao. Kad su u pitanju i te javne nabavke, jako je teško odrediti stvarnu vrijednost te usluge koju daje određena firma. Međutim, zbog toga ovo i jeste polje na kojem je, pa recimo, na kojem su manipulacije izuzetno prisutne. U Prointeru nam nisu potvrdili hoće li se javiti na ponovljeni tender, jer je, kako su naveli u odgovoru, poslovna politika kompanije da ne komentariše javne nabavke kojima je tenderska procedura u toku.